lake kategorije. Brani titulu BiH Grči nekada u vlasništvu Samira Hasanbegovića, sada Zire Tavmića Goduša i Mesura Godina. Sigurno, Edinu Balkanac Medulja brani titulu i revanš borba Kobra Braće Tubić. Donji Vakuf na ranču Mesne industrije Bajra 10.10. U organizaciji reži Braće Tubić. Emine, znači ide, 4.9. sretno, neka bolji pobjedi, tako kaže Emin i braća Štrbac. A da vidimo u areni, Čela, braće Šamija, nadioci i Krilan od Mirsada Selmana. Posle ovog para Brisko, Zdravka Miškovića i Mesi, Adisa Sejdića Đanga. Blaževići se zahvaljuju dok ovako traje svojim sponsorima. Ali najveća je zahvala svima vama koji ste dali podršku danas, jel tako Blaževići koji ste došli tu, jer da nije vas, ne bi ni mi tu danas, ali gledamo borbu. Kasnije ćemo sponzore pročitati. Danas je sa nama dosta i portala, dosta internet grupa, snimatelja, naravno, koji snimaju, prate ovo sve, veliko je zanimanje. Ovo će biti emitovano i putem izvorne televizije. Ne buše ovdje. Ma ja, mali, oni ne mogu narast još teški da budu najviše 100 kila. A najviše ića. Ma ne može ni to, ali on... Lepo rad. Jedna lijepa poruka je našim kupcima, domaće i najbolje mesnice Blaško, zahvaljuju se svima naši, svojim kupcima koji posjećuju, a da vidimo sada, ko će biti bolji i ko će biti jači. Da li Čelan braće Šamija ili Krilan Mirsada Selmana? Obavještavam, malo je došlo vas posjetioce, danas došlo do izmjene redoseda, ići ćemo posle ovog para, ići ćemo sa Kukanom, Envera Emra Avarupe i Gersonjom Almedina Pipi, a poslije Brisko Zdravka Miškovića i Mesi Adisa Sejdića. Ođevari! Čuvajte se dole, čuvajte se dole!
pazite se! Nemamo kad pobjeći, a ovdje iz tolce. Sve je dobro prošlo. Odeš li, vata. Pazite se i dalje. Odjaći, Mario, ita. Vidit ćemo kada dođu, ko je bolji bio, ko je jači. Viri ga snima. Šami, sa svojim ćelom, tako. Evo proglašavamo pobjednika. Ja poštujem, ja bih se cijeli, čiče se ide. Šta vam kaži? Zašao, kule!